Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Panevropska kompanija VGP otpočela je radove na izgradnji industrijskog parka u Dobanovcima. Predsednik Aleksandar Vučić pozvao je VGP grupu da razmisli o još jednom centru na jugu Srbije. Očekuje da će ove godine Srbija privući više od 4 milijarde direktnih stranih investicija uprkos, kako kaže, turbulentnoj godini koja je pred nama. Istakao je da je posebno važna za našu zemlju opredeljenost VGP-a za razvoj zelenih tehnologija u svojim projektima, jer će i doprineti održivoj i otpornoj ekonomiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Lajčak će u Beogradu boraviti danas i sutra. Ne želim mnogo da govorim pre susreta. Danas i sutra ću biti sa njim i pokušati da radim ne o tome o čemu ćemo da maštamo, već šta je to šta možemo da uradimo, rekao je Vučić u Dobanovcima, odgovarajući na novinarsko pitanje o evropskom sporazumu, Lajčakovoj poseti Prištini Beogradu, kao i očekivanjima od predstojećeg sastanka u Ohridu, Briselskom sporazumu i zajednici srpskih opština. On je dodao i da ne vidi šta je smisao ako neko ne želi ni da razgovara o zajednici srpskih opština. Ako neko ne želi ni da razgovara, a kamoli da implementira zajednicu srpskih opština, ne vidim šta je smisao, da ne govorim ništa više od toga. Danas i sutra ću da razgovaram sa Lajčakom, a u sredu ili četvrtak pre puta u Ohrid reći ću kako sve vidim, šta mislim o svemu i šta nam je činiti u narednom periodu, rekao je Vučić. Ambasadorka Republike Grčke u Srbiji Marija Levanti posetila je danas opštinu Stara Pazova, gde je imala sastanak sa predsednikom opštine Đorđem Radinovićem. Predsednik Radinović je izrazio zadovoljstvo njenim dolaskom, posetio na višegodišnju saradnju i prijateljske odnose sa KRF-om u okviru projekta Stopama naših predaka, a sada se saradnja dva bratska naroda proširuje. Levantijeva je nakon sastanka otišla u posetu grčkim kompanijama koje posluju na ovoj teritoriji. Grčke kompanije na teritoriji opštine Stara Pazova zapošljavaju više stotina građana, a jedna od najvećih je Alumil. Nakon ovog sastanka očekuje se unapređenje saradnje u oblasti privrede i nova radna mesta za stanovnike opštine Stara Pazova. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa ambasadorkom Narodne Republike Kine u Srbiji Chen Bo o bilateralnim odnosima i radu na zajedničkim projektima. Predsednica Vlade je prenela čestitke novo izabranom kineskom premijeru Li Jiangu i istakla spremnost da u narednom periodu dve zemlje nastave plodonosnu i uspešnu saradnju, saopšteno je iz Vlade Srbije. Ambasadorka Chen Bo je uputila zahvalnost premijerki Brnabić i prenela svoje uverenje o nastavku dobre saradnje dveju država. Nedavno su počeli radovi na proširenju kolovoza na deonici između Nove Pazove i Vojke, tačnije od nadvožnjaka u Novoj Pazovi sve do ulaska u Vojku. Ovim projektom je takođe obuhvaćena i cela ulica Nikole Pašića u Vojki. S obzirom na tehnologiju, zahtevnu dinamiku i bezbednost izvođenja radova, potpuno se obustavlja saobraćaj na ovoj deonici. Saobraćaj se preusmerava preko ulice Cara Dušana u Vojki do Stare Pazove, a potom postojeća signalizacija vodi državnim putem drugog A reda broj 100 do Nove Pazove do kružnog toka. Izmenjeni režim saobraćaja trajaće do 14. aprila ove godine. Izvođač radova je Sremput Ruma. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu raspisao je konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima, za šta je predviđeno 200 miliona dinara. Cilj konkursa jeste da se podstakne opstanak mladih u ruralnim područjima i njihov povratak iz gradova na selo. Bespovratna sredstva za podršku investicija daju se u iznosu do 90% od ukupno prihvatljivih troškova investicije. Po jednoj prijavi se može dobiti
dobiti najviše 1,5 miliona, a najmanje 500.000 dinara. Novac se daje za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, a pravo na podsticaje imaju fizička lica starosti između 18 i 40 godina koji su prvi put upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava kao nosioci poljoprivrednog gazdinstva nakon 1. aprila prošle godine i nisu ostvarivali pravo na podsticaje. U subotu je otvorena izložba u galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi, upravo kada umetničko udruženje iz ovog mesta obeležava 10 godina postojanja. Jadranka Dimitrijević, umetnica iz Sremske Mitrovice, predstavila se po prvi put novopazovačkoj publici izložbom slika Tragovi u sećanju. Jadranka je višestruko nagrađivana za svoj rad, učesnica je preko 50 likovnih kolonija u Srbiji i inostranstvu, a ovo je njena 17. samostalna izložba. U ovoj godini umetničko udruženje Nova Pazova slavi deceniju kontinuiranog rada. Ljiljana Sekimić, potpredsednica udruženja, je istakla posebnu zahvalnost što Novopazovačka galerija gaji saradnju sa umetnicima iz okolnih mesta. Njena želja je da, kao i ovih 10 godina, udruženje radi istim žarom uz još mnogo saradnika i prijatelja. Ukoliko želite svoje lične tragove u sećanju, moći ćete i vi da oživite posmatranjem ovih divnih slika do 6. aprila, dokad je otvorena izložba. Generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović izjavio je danas da će prvo povećanje cene gasa ove godine biti verovatno od 1. maja i ne veće od 10%, a drugo poskupljenje, ako ga bude, ne pre poslednjeg kvartala 2022. kao i da sigurno ne bi bilo dvocifreno. Po računici Srbijagasa, a i po onome što je tražio MMF i Svetska banka, a i projekcijama u budžetu i planu poslovanja Srbijagasa, biće jedno poskupljenje od 1. maja i neće biti više od 10%, rekao je Bajatović Tanjugu. Sutra bez struje ostaće potrošači u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova u ulici Kralja Petra 1. broj 2 i u ulici Svetosavskoj neparna strana broj 3, 5, 21, 23 i 25. Struje takođe neće imati potrošači u Novoj Pazovi od 9 do 12 časova u ulici Vladimira Rolovića, a od 12.30 do 13.30 časova u ulici Vojvode Stepe. Iz Gas Feromonta obaveštavaju o isključenju gasa u Golubincima u utorak 14. marta. U periodu od 9 do 11.30 časova doći će do kratkotrajnog prekida u isporuci prirodnog gasa za potrošače koji se snabdevaju gasom sa merne regulacione stanice Golubinci, odnosno naseljeno mesto Golubinci. Očekivani završetak radova i nastavak isporuke je od 11.30 časova. Odbojkašice Jedinstva ubedljivo su savladele ekipu Inđije u njihovoj dvorani rezultatom 3-0. Ovo je 18. pobeda odbojkašica iz Stare Pazove i dva kola pre kraja ligaškog dela sezone zauzimaju drugo mesto na tabeli iza Železničara iz Lajkovca. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca su takođe pobedile u Novom Sadu istoimenu ekipu sa 3:1 i tako se dodatno učvrstile na 10. mestu koje im garantuje superligaški status i naredne sezone. U sledećem kolu u Staroj Pazovi igraće se opštinski superligaški derbi Jedinstvo Omladinac. Odbojkaši Jedinstva su na svom terenu u Staroj Pazovi u uzbudljivoj i neizvesnoj utakmici poraženi od Crvene zvezde sa 3:2. U petak igraju u Gornjem Milanovcu protiv ekipe Takova. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove poražene su u 17. kolu Arkus lige u gostima od Jagodine, koja je prvoplasirana na tabeli rezultatom 32-26. Ženski rukometni klub Mladost se nalazi na 6. mestu i u sledećem kolu na svom terenu dočekaće ekipu Bor Ziđin Kuper.
U Vrnjačkoj banji na školskom prvenstvu Srbije u karateu juče su karatisti karate kluba Mladost u disciplini sportske borbe osvojili 4 medalje, od toga 2 zlatne. Titulu prvaka i zlatnu medalju u konkurenciji učenika 3. i 4. godine srednjih škola do 68 kg osvojili su Đorđe Grubić, učenik 9. Beogradske gimnazije, Mihajlo Petrović Alas i Anđela Rauković, učenica tehničke škole Stara Pazova, u konkurenciji učenica prve i druge godine do 54 kg. U istoj kategoriji Marija Eraković, učenica ekonomske škole Vuk Karadžić, osvojila je srebro, a Marko Gnjidić bronzu u konkurenciji učenika prve i druge godine do 70 kg. Sutra ujutru slab i umeren prizemni mraz, tokom dana pretežno sunčano i još toplije vreme. Kasnije posle podne na oblačenje sa zapada koje će uveče i u toku noći usloviti kišu na severozapadu i zapadu Srbije. Najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 9, najviša dnevna od 14 do 22 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.